Saopštenje Srpskog privredno-kulturnog odgovora Volja naroda i Pokreta Svesrpskog ujedinjenja povodom predstojećih izbora za grad Beograd i dela lokalnih izbora u Srbiji. Srpski privredno-kulturni odgovor Volja naroda i Pokret Svesrpskog ujedinjenja neće izaći na predstojeće junske izbore za grad Beograd i deo gradskih i lokalnih izbora u Srbiji. Sa druge strane, zahvaljujući odluci postignutoj na zajedničkom sastanku upravnih odbora oba udruženja od 5. aprila 2024. godine, odlučeno je da se podrži na istim predstojećim izborima pokret Mi snaga naroda na čelu sa profesorom doktorom Branimirom Nestorovićem. Zahvaljujući srodnosti programa i radi interesa i budućnosti Srbije, odlučeno je da se podrži pokret profesora doktora Branimira Nestorovića, koji je pravi začetak trećeg puta, koji nam je tako neophodan. U tom pravcu pozivamo sve članove i simpatizere Srpskog privredno-kulturnog odgovora Volja naroda, u zagradi skraćeno Srpsko Volja naroda, i Pokreta Svesrpskog ujedinjenja, u zagradi PSSU, da na predstojećim izborima za Skupštinu grada Beograda, kao i na izborima za deo gradskih i lokalnih izbora u Srbiji, podrže listu na kojoj se nalazi pokret Mi snaga naroda, na čijem je čelu profesor doktor Branimir Nestorović. Dalja saradnja sa Mi snaga naroda, profesora doktora Branimira Nestorovića, koja se zasniva na srodnosti programa i u širem interesu objedinjavanja trećeg puta i budućnosti Srbije, biće naknadno regulisana dodatnim sporazumom. Beograd, 28. april 2024. godine. Predsednik Srpskog privredno-kulturnog odgovora Volja naroda i predsednik Pokreta Svesrpskog ujedinjenja, profesor dr. Dragan Petrović. Kratka pojašnjenja: u slobodnom govoru Srpski privredno-kulturni klub se naziva Srpski privredno-kulturni klub, međutim, zbog teškoća prilikom registracije srodnosti naziva, mi smo morali da izmenimo reč klub, iako on je u svakodnevnoj upotrebi, pa se kaže Srpski privredno-kulturni odgovor Volja naroda, ali u slobodnom govoru mi ga nazivamo Srpski privredno-kulturni klub, zato što postoji slična organizacija i onda mora da postoji razlika u reči da ne bi izazivala asocijaciju prilikom registracije.